Paula Hude i Balint Temešvari mladi su i uspješni plesači Varaždinskog plesnog kluba Takt. U tradicionalnom izboru zajednice sportskih udruga grada Varaždina proglašeni su mladim nadama varaždinskog sporta. Evo priče o njima. Ona je Samoborka, on iz Pečuha, a zajedno plešu za Varaždinski plesni klub Takt. Pokazalo se to dobitnom kombinacijom jer u samo godinu i pol koliko su Paula i Balint plesni par, dokazali su se u jakoj svjetskoj konkurenciji i zaradili epitet najveće nade varaždinskog sporta u 2013. godini u izboru zajednice sportskih udruga grada Varaždina. Nagrada nije bez razloga otišla u njihove ruke. Nada se svojim rezultatima koje su, hvala, primijetili, ali naravno i svim trudom koje smo uložili, odricanjima i svem što smo napravili da bi došli uopće do toga što smo postigli i ocjena je najbolja. Evo, ni manje ni više došli ste do svjetskog prvenstva i tamo ste ostvarili zaista vrijedan rezultat. Išli smo na 2 svjetska prvenstva, jedno u latinsko-američkim plesovima i drugo u 10 plesova, dakle i latini standard. I bilo je, ta 2 iskustva su nam nešto najljepše što smo ikad proživjeli, samo to da jesmo tamo, da smo došli do toga svega je velika stvar. A i kad smo plesali je puno drugačije nego kad plešemo nekom bodovnom turniru i osjećaj je stvarno jako dobar biti dio takvog nečega. A i rezultati su super, 11. i 13. mjesto, da se u svemu vrlo zadovoljni. Balint je i prije Paule imao partnericu iz Varaždinske županije, a nakon što je prekinuo suradnju s njom izrazio želju da ostane član Varaždinskog kluba. Paula je pak tražila iskusnog plesača uz kojeg bi mogla još više napredovati i spletom okolnosti počeli su zajedno plesati. Balint je krenuo plesati u Varaždinu sa jednom drugom djevojkom koja je bila originalno član našeg kluba. Postigli su isto dobre rezultate i negdje krajem 2012. su Paula i Balint se pronašli kao vrhunski par. Mi smo zapravo tražili vrhunske plesače, znači Balint je već onda bio kvalitetan plesač. Tražili smo radišnu, dobru djevojku koja će moći pratiti njegov tempo i našli smo Paulu i Balint i Paula su se spojili. To je nevjerojatna sinergija bila u tom paru jer jedan i drugi imaju ogromnu volju i želju za uspjehom, jako vole ples i osobno se puno žrtvuju, jako puno putuju, pokušavaju svaki trenutak slobodni provesti u dvorani i uživati u plesu i što ih dovodi do postizanja vrhunskih rezultata. I vi morate biti više nego zadovoljni što imate u Varaždinskom klubu. Pa svakako. U svakom slučaju oni su svaki put kad uđu u dvoranu donose osvježenje, primjer su ostalim parovima i pokazuju zapravo svojim radom i načinom na pristupom prema plesu u kojem smjeru treba ići. Prošle godine su postigli ogromne rezultate, proglašeni su za najveću nadu varaždinskog sporta u kategoriji parova. Nekoliko naslova državnih prvaka, bili smo na svjetskim prvenstvima, stvarno vrhunski jedan mladi par. Iako ih dijeli puno kilometara, ovi mladi reprezentativci treninge ne propuštaju, a uz neupitnu volju koju imaju kao i spremnost na brojna odricanja, nižu sve bolje i bolje rezultate. On je odličan plesač, moj najbolji partner kojeg sam ikad imala i volim ga puno. Jako mi je lijepo plesati s njim i jako mi je drago da smo se našli jer nam stvarno super ide. Međusobno si dajete podršku, koliko je to bitno? Naravno, da, pa jako je bitno zato što idemo i u školu osim plesa i to nam je najvažnija stvar u životu, ali jako je teško nekada imati volju i za jedno i za drugo i energije, pa je lakše kad smo skupa jedan drugog natjeravamo i podržavamo, potičemo. Puno to pomaže i jako je bitno. Paula je odlična plesačica, jako je volim, dosta vremena provodimo zajedno. Jako smo bliski, ona mi je kao sestra. I jako sam sretan što plešemo zajedno. Vi ste iz Mađarske, Paula iz Hrvatske. Kada trenirate zajedno? Obično sam ja ovdje od srijede do nedjelje, vikendom smo uglavnom po natjecanjima, a od ponedjeljka do srijede sam u Mađarskoj jer moram ići u školu. Kako vam se sviđa Varaždin? Jako mi se sviđa Varaždin. Poznao sam gotovo sve dijelove grada, grad je jako lijep, ljudi su srdačni, volim biti ovdje. Kako ste zadovoljni dosadašnjim rezultatima?
Jako sam zadovoljan rezultatima jer ne plešemo dugo zajedno. U godinu i pol odradili smo odličan posao, najviše što smo mogli. Od ove sezone Paula i Balint nastupa u kategoriji starije mladeži u kojoj su na posljednjem državnom prvenstvu u standardnim plesovima održanom nedavno u Samoboru osvojili titulu vice prvaka. Iza njih su i brojna finala na kvalitetnim međunarodnim natjecanjima, a pred njima novi veliki izazov. Sad imamo plan za 4. mjesec i 3. Uglavnom svaki vikend imamo nešto na jednom kraju Europe, tako da nam je raspored jako natrpan, ali bilo bi nam dosadno inače. Dosta putujete? Da. To je prednost ovog sporta? Pa da, upoznajemo puno različitih krajeva, makar nemamo baš vremena ići okolo grada i to ponekad, ali uglavnom smo u dvorani u hotelu, no ipak uspijemo nešto ovako usput, a i to samo što smo mi udaljeni 300 km jedan od drugoga i to je isto veliki put svaki tjedan tamo i natrag. Pa i evo, upoznao je on moj grad Samobor, ja njegov Pečuh i tako. To je isto lijepo iskustvo.